znate. Da li znate da se ekonomija Katara nekada zasnivala na biserima? Katar je druga najravnija zemlja na svijetu sa najvišom tačkom od 103 metra nadmorske visine. Da li ste znali? Da li znate da su pravila u košarci u Sjevernoj Koreji potpuno drugačija? Za promašeno slobodno bacanje ekipa gubi 1 poen. Za zakucavanje se dobijaju 3 poena. Trojka bez koske vredi 4 poena. Ako ekipa stigne pogodak u posljednje 3 sekunde, dobit će čak 8 poena. Da li znate? Da li znate da se u Crnoj Gori nalazi goblen koji je izrađen od ljudske vlasi? Da li ste znali? Da li ste znali?